Ivana, hoće li koliko biti izmijenjen red vožnje željezničkog prevoza narednih dana, tokom prazničnih dana? Ana, dobro jutro još jednom. Neće biti promijenjeni redovi vožnje tokom praznika, jedino ukoliko dođe do velike potražnje. Sa nama ovog jutra Jovana Jovanović, PR željezničkog prevoza. Dobro jutro. Dobro jutro vama. Kakve nas ponude očekuju? Pa što se tiče nove godine, novogodišnjih praznika, kao što ste već rekli, svi vozovi će redovno da saobraćaju. Znači, imaćemo kao i u prethodnom periodu 6 pari vozova na relaciji Podgorica-Bar, 3 para vozova na relaciji Bar-Bijelopolje i 5 pari vozova na relaciji Podgorica-Nikšić. Željeznički prevoz i do sada je nudio razni niz povlastica, kako za studenti, đake, penzionere, za različite kategorije putnika, a recimo od 1. januara pa sve do 31. marta 2022. godine u novini imamo promotivne cijene karata na relaciji Podgorica-Nikšić, tako da cijena karte je umanjena sa 2,30, tako da će sada cijena karte od Podgorice do Danilovgrada ili Nikšića do Danilovgrada biti 1 euro, a na relaciji Podgorica-Nikšić-Podgorica 1,5 euro u jednom pravcu. Da li su cijene niže zbog predstojećih praznika? Vi ste sada rekli da će biti povoljnosti do marta za Nikšić, ali da li će biti i pored toga? Cijene ostaju na istom nivou kao i u prethodnom periodu. Dakle, naše cijene su uglavnom povoljne. Naprimjer, cijena vozne karte od Podgorice do Bara 2,30. Biće ovo smanjenje tokom 3 mjeseca do Nikšića. Recimo, cijena karte na relaciji Bijelopolje-Bar je svega 5,80. Bijelopolje do Podgorice 3,5. Cijene karata također u međunarodnom saobraćaju ostaju nepromijenjene. Recimo, cijena karte Bar Beograd je 21 euro i određene doplate za korišćenje kušet kola, spavaćih kola itd. Očekuje li se da će biti povećan broj putnika ove godine? Pa, u normalnim uslovima ovaj period godine, vrijeme praznika je obično period kada mi bilježimo porast, odnosno povećanje broja putnika. Međutim, ove godine je to dosta nezgodno predvidjeti baš iz razloga pandemije, mjera i slično, ali mi se nadamo da ćemo i ove godine kao i svaki imati povećan broj putnika. Evo, recimo, podatak za večerašnji polaz međunarodnog voza iz Bara za Beograd. Dakle, skoro sva mjesta su ili prodata ili rezervisana, tako da interesovanje važi. Imamo već rezervacija i za jutrašnji datum, tako da očekujemo da će ostati na nekom zadovoljavajućem nivou i da ćemo, naravno, ukoliko bude dodatne potražnje potrebe, mi imamo dovoljno kapaciteta, tako da možemo i pojačati sastav garnitura i shodno broju putnika. Rekli ste mi da će biti i postavljanje na staze za bicikliste ili parking mjesto. Da, to je nešto što imamo u planu u nekom narednom periodu, s obzirom da smo u prethodnom periodu umanjili cijenu karte za prevoz bicikala na 2 eura, tako da je to neki projekat koji će pratiti to smanjenje cijene karte, tako da u narednom periodu na većim stanicama postepeno planiramo da postavimo parking mjesta za bicikl. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Ana, toliko od nas. Studio. Hvala puno, Ivana, na svim ovim informacijama i tvojoj sagovornici.